Na Jahorini će 26. i 27. aprila biti održan Jahorina ekonomski forum. Jahorina ekonomski forum je poslovni skup na kojem se diskutuje o važnim ekonomskim pitanjima i donose zaključce koji su u velikoj mjeri inkorporirani u politike, mjere i aktivnosti svih nivoa vlasti u Srpskoj i BiH, kao i u ekonomsku praksu u realnom sektoru. Predsjednik organizacijalnog odbora ovogodišnjeg Jahorina ekonomskog foruma, Goran Račić, istakao je da bi peti Jahorina ekonomski forum trebali otvoriti sesijom o regionalnoj saradnji i održivom drživom razvoju, razvoju, na kojoj bi učestvovali predsjednici vlada Republike Srpske Radovan Višković i Srbije Ana Brnabić, kao i predsjedavajući savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija. Tema ovogodišnjeg ekonomskog foruma biće globalni ekonomski izazovi i prilike. Nastavili smo u proteklom periodu da obrađujemo uglavnom one teme koje su bile aktualne. Tako smo i ove godine imali u planu da se bavimo post korona ekonomija, međutim najnovi događaj koji su izazvani prije svega sukobima u Ukrajini su nas natjerali da u zadnji moment promjenimo temu, tako da je tema ove godine globalni ekonomski izazovi i prilike. Dakle, razmatrat ćemo sve ono što nas u ovom momentu u ekonomskom smislu opterećuje i nastojat ćemo da dođemo do određenih rješenja i preporuka kako bi privreda u narodnom periodu imala bolje uslove poslovanja i kako bi na neki način i predstavnici izvršne vlasti kao i ranije godina imali obzira prema onom što se na ekonomskom forumu raspolja. Predsjednik programskog odbora foruma Aleksandar Ljuboja rekao je da će na 11 panela i dvije sesije pokušati da odgovore na aktualna pitanja ne samo iz ekonomskih, već svih segmenata života. U postavke su da će ekonomija biti u teškoj situaciji da jednostavno moramo promptno reagovati u svakom momentu i mijenjati odluke, smjernice i strategije kako ekonomski sačuvati ono što imamo i unaprijediti, i to gledati kao priliku, ono što sam kaže naslov foruma. Gledali smo da vidimo sve ono što generiše zapošljavanje, što generiše bruto nacionalni proizvod i ono što na duži rok stabilno moramo da A forsiramo kako bi ekonomski razvoj bruto nacionalni proizvod rastao. Krenuli smo od infrastrukture kao nečega što u svakom državi, u svakom kriznom periodu generiše zaposlenost, generiše a, potrošnju i razgovarat ćemo o infrastrukturi kao jednom od oblika razvoja a, malih ekonomija. Zatim to je jedno od pitanja radna snaga. A, razmišljali smo da a, vidimo kako stojimo s tim resursom koji nažalost a, u ovom momentu a, imamo određeni problema s tim resursom, ali imamo i informacije da u pojedinim zemljama u okruženju mladi ljudi obrazovani sa iskustvom se vraćaju u svoje zemlje i da vidimo šta možemo da im ponudimo da ostanu ovdje da svoje znanje generišu u naš privredni razvoj. Na Jahorina na ekonomskom forumu bit će riječi i o kriptovalutama, energetici, turizmu, finansijskom sektoru i osiguranju. Po završetku foruma bit će doneseni zaključci koji će biti sublimirani kroz razgovor sa rukovodstvom Republike Srpske i BiH radi njihove realizacije i integracije. Završetak foruma rezervisan je za razgovor najznačajnijih i najuspješnijih prirodnika i srpske i stranih investitora sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Ovogodišnji forum održava se pod zajedničkim pokloviteljstvom predsjednika Republike Srpske Željke Cvijanović, vlade Republike Srpske i Saveta ministara BiH.